Svoj 276. rođendan Novi Sad će proslaviti i u Betaniji dodelom novčanih poklona u iznosu od 300.000 dinara svim bebama koje budu rođene tokom 1. februara u gradskom porodilištu, a čija majka ima prebivalište na teritoriji Novog Sada. Novorođene bebe će, pored novca, poklon paketima darivati i kompanija Neoplanta, čije ime je latinski naziv za Novi Sad. Podsjetimo, grad Novi Sad također obezbeđuje pravo i na novčanu pomoć od 50.000 dinara za prvo dete, za trojke u iznosu od 200.000 dinara, pravo na novogodišnju novčanu pomoć od 200.000 dinara za svako dete rođeno 1. januara nove godine, a za prvo dete rođeno 1. januara u Betaniji 300.000 dinara. Sredstva za realizaciju ove pomoći planirane su u ukupnom iznosu od 122 miliona dinara.